Nemogućnost ili sužen izbor turističke destinacije uoči predstojeće ljetnje sezone, uslovljen pandemijom virusa korona, potaknuo je domaće vlasti da osnaže i promovišu sopstvenu turističku ponudu. Ideja o vaučerima nije nova, ona već postoji u zemljama okruženja, a podržana je od turističkih radnika. Prema računici turističke organizacije, Vlada Republike Srpske trebalo bi da izdvoji 5 miliona konvertibilnih maraka za subvencionisanje putovanja po Republici Srpskoj. Tu cifru dobili su na osnovu posjete stanovnika domaćim destinacijama te broja hotela i privatnog smještaja. Krenuli od toga da bi 50.000 ljudi putovalo po Republici Srpskoj u aranžmanima različite dužine 3, 7 ili 10 dana. U ovisnosti od dužine aranžmana, naravno, bila bi subvencija koja bi se dodjeljivala. To bi bila dobra mjera, gdje bi se mi sa nekih 5 milijuna maraka, ako bi se toliko emitovalo tih vaučera, koje bi imali pravo svi punoljetni građani Republike Srpske, čija su lična primanja do 1500 maraka, naša procjena da bi to moglo da stvori prihode od nekih minimalno 30 miliona maraka. Iz Resornog ministarstva trgovine i turizma potvrđeno je da bi subvencionisanje putovanja građana kroz izdavanje vaučera za posjetu destinacijama u Republici Srpskoj bio jedan od vidova pomoći domaćem turističkom sektoru. Preporuka ministarstva je da zbog postojeće epidemiološke situacije godišnje odmore provedu u svojoj zemlji i na taj način pomognu bržem oporavku privrede, odnosno turizma. Ideju su podržali i najmlađi stanovnici. Imamo i mi lijepih mjesta u Republici Srpskoj. Na primjer? Pa recimo u Trebinju. Ovu godinu sam iskreno mislio provesti svoj odmor negdje preko granica, ali ukoliko granice budu zatvorene, pa verovatno će to biti obilazak u neki grad u kojem još nisam bio u Republici Srpskoj, odnosno Bosni i Hercegovini. To nije do mene, to je do mojih roditelja. Verovatno ću otići kod bake i dede, to je kod bake u Kalinovik. Prema podacima Turističke organizacije Republike Srpske, od polovine marta sve je utihnulo, a otkazane su sve posjete za mart, april i maj.